أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ثم أما بعد. Sa hvala i zahvala pripada našem plemenitom gospodaru koji nas je počastio sa dolaskom mjeseca Ramazana i neke salavat selam na našeg milika, našeg učitelja Muhameda, njegovu plemenitu porodicu, ashabi i sve one koji slijede na putu dobra do sudnjeg dana. Želim da vas poselam i vam kažem Ramazan Mubarek Olsun, da mi je drago da se sa vama baš u ovoj prvoj sedmici mjeseca Ramazana. Hadis o kojem ću večeras da pričam sa vama, kojim je naukao prvi hadis kojim je naukao kad pomislim o Ramazanu, to je čuveni hadis Hajrukum men te'alleme al-Qur'ane wa 'allame, to je najbolji od vas to je onaj koji nauči Kur'an i druge njemu podučava. I mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana. Htio sam večeras da vam samo u ovih koliko minuta imamo, samo da vam skrenem pažnju na neke stvari. Ja sam ubijeđen da svako ovdje od vas može postati hafiz ili hafiza Kur'ana. Ali nije poenta samo postati hafiz Kur'ana ili hafiza Kur'ana i nije samo poenta dobiti zvanje i dobiti diplomu. Jer ako je to poenta, mi možemo već sada i ovdje ispred tabačkog ispreza svakom od vas diplomu i reći evo, svi ste vi hafizi ili hafize, možete to staviti na društvene mreže, ali ima jedna razlika, vi znate da vi to niste. To jest, poenta znanja nije samo da ja dobijem papir, taj sam i taj. Poenta je transformacija i promjena koja se u tebi desi jer si ti kroz taj neki proces učenja, stjecanje nauke prošao. I hips kao hips, najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an, ne odnosi se samo na ono, ja sjedim u svojoj sobi, ima to sve svoje benefite. Upalim aplikaciju, ja sam učim. Kur'an moraš učiti pred nekim i od nekog, moraš uzeti iz usta od učitelja i uzeti ti u svoja usta i najglavnije da Kur'an ne ostane u ustima već da se spusti u moje srce i onda ovaj drugi dio hadisa u stvari najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an i druge njemu podučava. Dakle, ne da ja živim samo za sebe, ne da od mene nema koristi niko živ osim ja, ne da samo ja budem hafiz, ne samo da ja znam učiti u Kur'anu, ne samo da ja živim po Kur'anu, već da ja to prenesem na druge. Da moja zajednica ima koristi od toga. Da moja mahala ima koristi od toga. Da moja porodica ima koristi od toga. Evo ja vas pitam. Od toga što smo mi vjernici i vjernice, što smo mi večeras u Tabačkom, koliko benefita ili kakvu korist ima naša familija? Ako vi učite Kur'an, a učite, jeste li ikome drugom prenijeli o tome šta ste proučili, šta ste učili? Jeste li ikome drugom? Jel se na vama to uopšte vidio? Baš su me danas pitali kako hifzaš Kur'an, ono, kako ponavljaš Kur'an. Kur'an održavaš ne samo ponavljanjem iz mushafa. Kur'an održavaš praksu. Jer Kur'an ovdje, kad ti Allah Dželešanuhu nešto naredi, ti sprovedeš u praksu, ti time čuvaš svoj hifz. On kaže ovdje, Allah Dželešanuhu kaže, budi zahvalan meni i roditeljima svojim. Jesi li ti zahvalan svojoj mami? Jesi li ti zahvalan svom babi? Jesi li im rekao hvala? Osjećaš u srcu to. Ili primjer, Allah kaže, obavljajte namaz. Obavljamo li ja i ti namaz? Allah Dželešanuhu kaže, to je ono baš teško. Nemojte ugovarati jedni drugim. Tračaš li ti? E ako tračaš, znaj da ne čuvaš svoj Kur'an. U tom momentu Kur'an od knjige koja je tolika blagodat upta, on postaje dokaz protiv mene. Jer ja nešto učim, ja nešto čitam, a ja da mi Allah oprosti radim suprotno od toga. I onda ova knjiga, umjesto da bude svjedok za mene na sudnjem danu, ja, ono što sam vremena proveo uz nju, svojim sam životom potvrdio da nisam živio to što čitam. Ako ja ne živim ono što čitam, moje riječi neće doprijeti do tuđih srca. Neće biti bereketa onome što govori.
Ako ti Allah kaže ovdje nemoj smijavati drugi, nemoj potvarati drugi, nemoj ponižavati drugi, a ja i ti to sve manje više radimo. Tako Allah Dželešanuhu ovdje kaže ne približavaj se bludu. Obori pogled od onoga što ti obori pogled, nemoj gledat svašta, nemoj gledat svakoga. Ako ja to ne radim, ja time čuvam svoj hifz. Ja tako čuvam Kur'an. I istovremeno Kur'an mene čuva da ja se ne strovalim. Kad kažem strovalim, paklena provalija na budućem svijetu i provalija grijeha na ovom svijetu. Mi često sada ovih dana, naravno, moramo se sjećati naše braće i sestara u Palestini. Ali mi morate moramo se uvijek sjećati gdje mi živimo. U Bosni i Hercegovini. I ja sam Bošnjak povratnik. Ja sam čovjek koji je život proveo tamo, u povratničkim mjestima. Mi volimo Gazu, ali mi moramo voliti i naše povratnike. Nije Sarajevo samo ova Baščaršija i nije Sarajevo samo ni Tabački, niti je Sarajevo samo od Domarin dvora. Sarajevo je Bosna i Hercegovina i moja Dumica. I moja Gradiška, i moja Banja Luka, moj Prijedor, moj Bosanski Novi, moj Kozarac. To je sve ono što biste vi trebali osjećati svojim. I da, trebamo se sjećati Gaze, ali mi živimo u vremenu kada su Bošnjaci, muslimani, ovdje se bore za svoja prava, od nas su daleko 100 km. I da, vi se trebate uključiti u društveno korisne aktivnosti. Ne samo dolaz na predavanje, slušati. Najlakše je slušati. Ja sam nekad bio od onih koji slušaju i dan danas volim slušati. Jer je lako dođem, legnem, ispružim ruke i vidim šta će reći. Laše. Vidi ga, vidim u glavi. Ja njega odmah, ja. Lako je sa druge strane sjediti i kritikovati. Ali od vas se traži da budete od onih koji uče, koji slušaju i koji druge tome podučavaju. To znači ne samo doći slušati, već se aktivirati u svojoj zajednici. Od mreže mladi, od svog džemata. Jeste li kad otišli u svoj džemat, rekli Efendija, šta ja mogu raditi za svoj džemat? I po tome se mjeri pravi kvalitet ljudi slušatelja. Vas će sad doći puno, napuće se dvorana, imaće biće nas 1000-2000. A nakon čemu znaš koliki je kvalitet? Da se kaže tada, slušajte, mi sad slušajte. Sutra imamo akciju. Idemo u Bosansku Dubicu, nosimo humanitarnu pomoć. Koliko će se vas odazvati? Akcija, sutra idemo, krećimo Tabački. Mi volimo Tabački, idemo ga sutra okrećiti. Koliko će se vas javiti? Idemo sutra u Tabački usisavati. Idemo sutra u Tabački pripremati ove iftare. Koliko će se vas javiti? Ti u duboko u sebi, tu sebe izvagaš. Jesam li spreman na žrtvu? Jer ova vjera od nas traži žrtvu za opće dobro. Da ne živim samo za sebe. Već da budem svjestan, imam ja braću i sestru u Palestini, imam ih tamo, u RS-u, imam ih ovuda, imam ih tamo, posvuda su. Šta ja mogu raditi? Ta vjera ovdje u prsima, taj Kur'an koji učiš, on treba da ti ne da mir ovdje. Dok ja nešto za njih ne uradim. Sadaka, projekat, moj džemat, mreža mladih, ne znam, Međlis, Tabački, bilo šta gdje mogu da doprinesem, pomozi ba, dobro ba, ne znam više koliko je tih svih mogućnosti za dobro, činjenje dobro. Imamo toliko mogućnosti da učinimo dobro. Samo je potrebno da odemo i onda ćemo zaista biti od onih u stvari koje će životima potvrđivati ono što čitamo, ono što učimo. A shabi nisu ovoliko kao mi imali vremena da slušaju, da gledaju, da čitaju. Niko u historiji Haman nije imao mogućnost kao mi danas. Od aplikacija, hadijskih zbirki, knjiga na razno razne teme, učača ne znam kakvih. Imate aplikacije, mogućnosti, ideja. Samo je u stvari pitanje, evo, ja sam to i na prošloj halki kad sam bio to rekao u stvari, da se plašim da će to biti dokaz protiv mene lično, jer je toliko toga bilo
šta sam ja sa tim uradio, i da se nadam da će se i vi toga zapitati. Da li ono što ja radim, učim, potvrđeno mojim djelima? Da li ja ono što čitam, slušam, gledam, ima li toga u mom životu? Jer vi vidite, ovi drugi, sa strane nas kad gledaju, znaš šta kažu? On ide u džamiju, ali hoće slagati. On ide u džamiju, hoće prevrati. On ide u džamiju, hoće ovako uraditi. On ide u džamiju, ali on trača. Ona ide u džamiju, ona ogovara. On ide u džamiju, on ismijava. On ide u džamiju, nema šta ne piše na Facebooku. On ide u džamiju, tamo kad se osami, kad se ostane na samo, nema kakve scene i budalaštine ne gleda. Da bismo mi tu vjeru prenijeli, ona mora postati ne samo trend, ona mora postati moj život. Ja moram to živjeti iz dana u dan. Iz dana u dan potvrđivati to svjedočanstvo, svjedočenje La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I koliko je ostalo minuta? 8. Mašala, 10 minuta. Nećemo oduzeti još puno vremena. Dakle, najbolji od vas je onaj koji uči Kur'an, druge njemu podučava. Ja sam ubijeđen da svako od vas može, ako vam je to stalo, biti hafiz ili hafiza. Ali hifz se ne čuva samo ponavljanjem, učenjem. I kažu, ako hoćeš da znaš da li ti je Ramazan primljen, kako znati da li mi je Ramazan primljen u stvari, pogledaj svoje stanje nakon Bajrama. Gdje si nakon Bajrama? Šta je sa tobom nakon Bajrama? Klanjaš li i dalje namaze? Obavljaš li noćne namaze? Učiš li Kur'an i dalje? Daješ li sadak i dalje? Da li si koristan svojoj zajednici i dalje? Dolaziš li u tabački i dalje? Činiš li dobro i dalje? Pričaš li lijepo i dalje? Ne tračaš li i dalje? Ne gledaš li svašta i dalje? Ako to radiš ili ne radiš, ove ružne stvari, taj znaj da ti Allah dželešanuhu prijenio tvoj Ramazan. Ako se desi da se posle Ramazana ja i ti vratimo na ono staro, tad se bojati da je ono nešto smo radili u Ramazanu bila je neka mahana, nešto je bilo, naša krivica, nešto, dok čega Allah nije nešto od nas primio. Ali su zato uvijek vrata pokajanja otvorena. Uvijek su vrata teube otvorena. Mi se uvijek možemo pokajati, poprati, nastaviti dalje. Ali to moraš činiti iz dana u dan. Ne teuba jednom mjesečno, ne teuba jednom godišnje, nego teuba svaki dan. Poslanik alejhi selam je činio istigfar po 100 puta dnevno. A znate ko je on, a znate ko smo mi. Koliko smo mi onda muhtači Allahovog oprosta i Allahove milosti. I onda opet, kad uporedite, gledajte, kad su džamije najpunije u Ramazanu? Na njegovom početku. Na njegovom početku. A kad dolazi kraj, i kako se približava kraj, tačnije kako se približava polovina, ljudi otpadaju. Ljudi otpadaju. Ljudi se vraćaju negdje. Kažemo, šejtani su zatvoreni. Nije više to šejtana. Do nas. I kad dolazi kraj Ramazana, jeste li vi ikad dočekali kraj Ramazana, dočekali Bajram i da ste pomislili, hvala Allah, gotovo je. Kraj je, nema više. Sutra je Bajram, idem da proslavim. Mi ne slavimo što je Ramazan prošao. Ti ne slaviš što više neš postiti. Ti slaviš u stvari što zaradio Allahovu milost, jer poslanik alejhi selam kaže, men salme Ramadane, imane vahtisaden, gufira lehu mate kadene mi tembi. Onaj ko posti Ramazan, vjerujući, nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi prijašnji. Ti se raduješ Allahovoj oprost, a gdje ćeš se radovat? Hvala Allahu, prošla je. Gotovo je. Ne, ja više teravija, Allahu ekber, sutra samo jacija. Samo 4 rekata, dobro je. Znači, nešto nije u redu sa mojim srcem, jer sam ja trebao taj Ramazan, da zavolim taj namaz toliko, da kad dođe kraj, da ja Hamani zaploče, nema više teravije, a hoću li dočekat naredni Ramazan? Hoću li dočekat opet još jedan lejletul kadr? Hoću li dočekat to?
što mi je Allah ovaj Ramazan dao. A ja dopustio da mi prođe. U čemu? U čemu? I onda srce, ovo naše. Ovo naše srce fizičko. Ono kad umre srce fizičko, nema povratka, ideš na onaj svijet. Ali ovo duhovno srce, ono umire i ono se budi. Ono oživljava, pa opet zamre. Grijesi koje činimo, ono što gledam, ono što slušam, ono što pričam, ono što tračam, ono što pišem na Facebooku, ono što ogovaram, slušam, gledam, pričam, to je hrana u stvari za moje srce. I post nije samo da ja postim stomakom, evo ko sad, pa osjećam slabost, malo mantanje. Post je u stvari da ja postim jezikom, ušima, očima, od svega onoga s čim nije Allah zadovoljan. A sve ono s čim Allah nije zadovoljan, to je otrov za moje srce. I ja mislim da činim dobro, ali sam sebe u stvari ubijam i uništavam time što gledam, što slušam. To da je Ramazan šansa da ti kažeš sebi, ne, neću više da se ubijam, neću više da se trujem. Hoću sad da uradim ono što je dobro, činim pravi odabir. Radi Allaha, hoću da gledam hajr, hoću da me noge nose na mjesta dobra, hoću da rukama činim, da otvaram mushaf, ne da činim zlo drugima, hoću da moj jezik spominje Allaha, ne da spominje ljude, hoću da moje oči gledaju ekrana na ekranu, učenje Kur'ana, slike neke Medine, hoću u stvari da ova moja ruke tokom Ramazana čine dobra djela, da nose iftare, da pripremaju iftare, da sklanjaju iftare, da pomažu, da druge me pružiš ruku podrške, da odneseš sadaku, da e to hoću tokom Ramazana. I onda Ramazan ne je običan mjesec, on bude duhovna promjena. A znaš kad Ramazan bude običan mjesec? Ako ga prespavamo. Ako ga prespavamo i fizički i duhovno. Ako dopustim sebi da mi prođe i da ne osjetim to, koliko je meni to promjena. Promjena. I koliko je to meni i mome srcu potrebno da budem živ narednih 11 mjeseci. Jer kad dođe Bajram i kad prođe Ramazan, vi ćete vidjeti u stvari koliko će se smanjiti broj ljudi klanjača u džamijama. Ako ti ostaneš i dalje u svojoj džami, blago se tebi. Vidjet ćeš koliko će se ljudi smanjiti i koliko će ljudi smanje učiti Kur'an. Ako ti i dalje budeš uz Kur'an, blago se tebi. Vidjet ćeš koliko će ljudi manje postiti onaj dobrovoljni post. Ako ti i dalje budeš imala i imao želju za postom, blago se tebi. To je znak kabula kod Allaha Dželešanu. I opet ne rad tebe što si ti lijep, što si ti ovakav, nakav, plaveti oči, smeđa kosa. Već zato, jer si iskreno radi Allaha načinio korak. Inna Allahe la yugayiru ma bi kavmin, hatta yugayiru ma bi enfusihim. Allah neće izmijenit ni tvoje, ni moje stanje. Ni moje, ni tvoje. Dok ja i ti ne uradimo nešto da se promijeni. Iznutra. Nema promjene izvana bez promjene ovdje u srcu. Bez promjene ovdje unutra. I to se ovo se unutra ne sapire osim pokajanjem, osim teubom, osim zikrom, osim činjenjem dobra drugima, osim dovom u samoći za druge ljude, osim pokornošću onome što nam je on ovdje naredio, jer on zna, u stvari kaže, pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu u onome što će vam život dati. Ovo je život, braćo i sestre, ovo je život. Sve mimo ovoga ili kontra ovoga, to je smrt za ovo srce. Molim Allaha Dželešanu da nas učini od onih koje on voli i koji njega voli. Molim Allaha Dželešanu da vam učini ovaj Ramazan najljepšim Ramazanom u vašim životima. I svaki naredni da vam učini ljepšim od ovoga. Da vam učini ovaj Ramazan najispunjenijim vašim Ramazanom, a svaki naredni još ispunjenijim. I poslije Bajrama da ne zaboravimo Allah. I da poslije Bajrama nas on, Allahu dragi, ne uskrati nas za dobro koje je kod tebe zbog zla koje je pri nama. Amin. Kabul vam bio današnji dan posta. Amin.